Vesić prolazi po lijevoj strani, ubacio je Adilovića u sredini, evo gužve, imali Zeba još jednom dobar korner. Evo sada možda Zeba, Leodin Muharemović je tamo ostavio na nogama Bešlja. Čolić, Svraka, dobar centar šut, Adilović pada. Harba, dobro je skočio, evo Harba, ostaje 0-0, 100% prilika za Olimpiju. Jamak sjajno za Svraku, Adilović pokušava proći pored dvojice, ponovo pada. Adilović digao je loptu za Bešliju, slobodan udarac, minuta Zeba, hvata Irfan Fejzić. Adilović spustio lijepo za Bešliju, izvestio ovaj slobodan udarac. Bešlja, Adilović, 1-0 vodi Željezničar, 39. minuta utakmice, asistira Bešlja, pogađa Eldin Adilović. Adilović dobro prebacio loptu do Zebe, a onda ranije sviran faul. Trojica igrača samo u živom zidu. Zeba, ipak centar šut, 2-0 vodi Željezničar. Vodi Željo. Je li to Jadranko Bogičević? Adilović. Evo Bešlije. Adilović u nedozvoljenoj poziciji. I sada dobra lopta u sredinu, ostaje 2-0. Vasilić u sredinu, tamo je Svaka sjajno za Stanića. Stanić Zeba, ide lopta preko gola. Evo gola, 3-0. 3-0. Patrik Gerhard Nijema.